Dobro večer, ja sam Snježana Mačar iz Dnevnika 3 izdvajamo. U metežu na aerodromu u Kabulu poginulo još 7 civila, 20 mrtvih u posljednjih 7 dana. I dalje je trocifren broj novozaraženih koronavirusom u BiH, sve manje zainteresovanih za vakcinaciju. 305 miliona evra od MMF-a sutra na računu Centralne banke BiH. Na Cetinju protesti protiv ustoličenja mitropolita Crnogorsko-Primorskog Joanikija. Agonije u Kabulu ne nazire se kraj. 7 civila poginulo je u metežu na aerodromu u tom gradu u pokušaju bijega. Otkako su talibani preuzeli vlast, poginulo je najmanje 20 osoba. Tokom noći sa kabulskog aerodroma evakuisano je skoro 4000 ljudi. Na hiljade ih još čeka na evakuaciju. Letovi za Dohu su i dalje obustavljeni. U utorak video summit grupe 7 o Afganistanu. Aerodrom u Kabulu jedini izlaz i spas za Afganistance zaposlene u diplomatskim i međunarodnim misijama. Na stotine ih se slijeva u ovaj jedini za njih siguran punkt koji kontroliraju američki vojnici. Jučer ih je bilo 10, a već danas gotovo 20.000. Blokirani su. Za sada nije jasno da li će i gdje biti evakuirani. U vojnoj bazi u Kataru više nema mjesta, a letovi za Dohu su obustavljeni na 48 sati. Oni koji su se ranije uspjeli ukrcati u avione, već su stigli na sigurno. Tamo je situacija jako loša. Nismo bili sigurni hoćemo li moći izaći ili ne. Situacija uopšte nije dobra. Čini se da nema šanse da se poboljša. U bijegu od terora odvija se, ali rađa novi život. Afganistanka koja se porodila tokom evakuacije na letu iz Kabula ka vojnoj bazi Ramštajn u Njemačkoj, vijest je koja je odjeknula u svijetu. Inače, mnoge zemlje su uključene u proces evakuacije, izvode simultane operacije izvlačenja. U ovom avionu imamo predstavnike međunarodnih medija, humanitarnih organizacija koji su bili ugroženi u Afganistanu. Ukrajina im je pomogla da dođu na sigurno. Za to vrijeme talibani pregovaraju o inkluzivnoj vladi. U narednim danima sastaće se sa bivšim guvernerima afganistanskih provincija, njih 20 od ukupno 34. Amnestija je data svim bivšim državnim službenicima. Oni se ne suočavaju s prijetnjom. Mogu ovdje nastaviti živjeti sigurno. Činimo sve da im omogućimo sigurnost. O krizi u Afganistanu telefonski su razgovarali predsjednici Rusije i Turske i njemačka kancelarka. Svjesni su, zaključuju, da je talas migracija neizbježan ako ne budu preduzete konkretne i neophodne mjere. Učinit ćemo sve u saradnji sa našim zapadnim partnerima kako bismo osigurali stabilnost u Afganistanu. Ne želimo da se ponovi ono što smo imali 2000-ih, čak ni djelimično. Dok međunarodna zajednica strahuje od sve teže situacije i vrlo izvjesno humanitarne i migrantske krize, zvaničnici Evropske unije traže da se formira širi plan pomoći Afganistancima. Austrijski kancelar odmah je odbio poziv. Njegova zemlja, kaže, neće prihvatiti izbjeglice iz te zemlje. U Bosni i Hercegovini je potvrđeno još 249 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od testirana 1794 uzorka. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, osim u Bosansko-Podrinjskom. Broj zaraženih je duplo manji u odnosu na juče, kada je registrovano 460 novozaraženih, ali je danas i manji broj testiranih. U Federaciji Bosne i Hercegovine sutra bi trebalo da počne vakcinacija Sinopharm vakcinama koje su kupljene direktnom nabavkom. U Sinopharmu u ovom entitetu građanima je najviše na raspolaganju AstraZeneca. Uprkos većem broju dostupnih vakcina, izostaje veća zainteresovanost građana za vakcinaciju. Epidemiolozi istovremeno upozoravaju na slab odziv građana i pogoršanje epidemiološke situacije. U Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona i Domu zdravlja Bihać ističu da imaju dovoljno doza vakcina za provođenje masovne imunizacije. Najveći broj do sada zaprimljenih vakcina je AstraZeneca, negdje oko 43.000, i najveći kontingent zapravo AstraZeneca se još uvijek i nalazi
u našem hladnom lancu. Vakcina imamo dovoljno AstraZeneca trenutno za prvu i drugu dozu, Sinopharm za drugu dozu, ali baš nešto zainteresiranost građana nije velika. Slična situacija je i u drugim kantonima na području Federacije Bosne i Hercegovine. Osim male zainteresovanosti građana za vakcinaciju, problem je i nepovjerenje u vakcinu koje ima najviše na raspolaganju. Negdje oko 9000 stanovnika Tuzle je primilo obje doze vakcine, negdje oko 18000 je primilo jednu dozu. To je naravno trenutno, znači kad očekujemo pogoršanje, nije adekvatan broj pokrivenih. Pacijenti koji su prebolovali COVID-19 spremni su da se vakcinišu. Pri tome rijeđe biraju vrstu vakcine. Smatraju da je imunizacija odgovornost svih građana. Primila sam kinesku po njihovom izboru. I smatram da oni to i najbolje znaju. Ja sam prebolovala koronu u trećoj fazi. Bila sam vrlo težak bolesnik. Ja sam malo ljuta na građane, zato što je zdravstveni radnici trebali su primiti i oni su živa bića. A što mi da ne primimo, nego da njima belaj pravimo? Očekuje se povećan broj zaraženih koronavirusom na jesen, s obzirom na to da se već sada broj zabilježenih slučajeva svakodnevno povećava. Najbolja je ona vakcina koja je dostupna, sve vakcine štite, tako da ako ništa i ako dobiju simptome, simptome će biti lagani i neće završiti, znači na hospitalizaciji, neće biti u bolnici. I u narednom periodu na raspolaganju će biti najviše AstraZeneca, a potom Sinopharma, s obzirom na to da su doze Pfizera koje pristižu uglavnom planirane za revakcinaciju onih koji su primili prvu dozu ove vakcine. Međunarodni monetarni fond bi na račun Centralne banke Bosne i Hercegovine sutra trebalo da uplati oko 305 miliona evra za saniranje posljedica pandemije koronavirusa. To nije kredit, nego korištenje rezervi svih država članica MMF-a. Korisna pomoć za Bosnu i Hercegovinu, ali će dodatno usporiti novi aranžman sa MMF-om, smatraju ekonomisti. Republici Srpskoj dobro će doći taj novac, poručuje srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, ne pojašnjavajući ko će i kako odlučivati o njegovoj raspodjeli. U Ministarstvu financija kažu da će svoj dio iskoristiti za nabavku vakcina i medicinske opreme za borbu protiv pandemije, za pomoć privredi i otplatu dugova. Republici Srpskoj treba da dospije preko 100 miliona evra, zavisno od koeficijenta vidjet ćemo, ali u svakom slučaju najmanje 100 miliona evra ide Republici Srpskoj i u tom pogledu mi ćemo nastaviti dalje da konsolidujemo naše račune, prije svega javni račun budžeta. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija kratko nam je poručio da će distribucija novca entitetima ići po nalogu Ministarstva financija i Trezora BiH. Međutim, kada bi jedan od entiteta tražio drugačiju raspodjelu, odnosno više za sebe, onda bi se morao uključiti Savjet ministara. Zbog toga što predstavnici iz Republike Srpske ne učestvuju u radu institucija na državnom nivou, nije realno očekivati da će se to i desiti. Prema ranijem dogovoru, trećina sredstava odlazi Republici Srpskoj, a dvije trećine Federaciji Bosne i Hercegovine. Bitnije pitanje je, kažu ekonomisti, na što će novac biti potrošen. Bilo bi dobro da se ista koristi za suzbijanje zdravstvenih i ekonomskih posljedica COVID-19 pandemije, međutim vjerovatnije i to se očekuje da se ista koristiti kako bi se postigla stabilnost budžeta do kraja 2021. godine. Inače, Bosna i Hercegovina neće odmah dobiti novac nego kvotu SDR-u, tačnije valuti MMF-a, koju čini prosjek vrijednosti dolara, evra, funte, juana i jena. Nakon toga tu valutu može mijenjati sa bilo kojom drugom zemljom članicom MMF-a. Ova sredstva dio su specijalnih prava vučenja, odnosno novca koji služi za jačanje rezervi. Ovo su vanredne mjere usmjerene na jačanje otpornosti globalne ekonomije u vrijeme jedne ovako nepredviđene krize. Sve zemlje članice MMF-a će imati koristi od ove alokacije, ne samo Bosna i Hercegovina. Posljednja SDR alokacija doznačena je zemljama članicama 2009. godine za vrijeme globalne financijske krize. Loša strana je što će to dodatno otežati dogovor BiH sa MMF-om o novom kreditnom aranžmanu koji je uslovljen ispunjavanjem važnih reformi. Neke od njih su bile usvajanje državnih zakona o elektronskom potpisu, zakona o električnoj energiji i gasu, kao i uspostavljanje registra računa fizičkih lica pri Centralnoj banci BiH. Za ove stavke nema dogovora na entitetskom nivou, ani naznaka da će ga u skorije vrijeme biti. Zato su prije nekoliko mjeseci propali pregovori za kredit od 1,5 milijardu maraka.
Vatrogasci u Hercegovini dalje se bore sa požarima. Još je aktivan požar u naselju Donja Jablanica. Požar je na nepristupačnom terenu i za sada nije ugrožena imovina građana. U opštini Stolac aktivan je požar na području Derana. Gori trava, visoko i nisko rastinje, a zbog nepristupačnosti terena nije moguće djelovanje vatrogasaca. Na terenu su danas i mostarski vatrogasci, budući da se tokom dana ponovo aktivirao požar na Čabulji na lokalitetu Bogodol. U Konjicu je tokom dana izbilo više požara na području planine Zvekuše i sela Stojkovići. Sve vatrogasne ekipe i vozila su na terenu, a u gašenju pomažu i mještani i radnici šumarstva Prenj Konjic. U rejonu Velikog Stoca na području opštine Višegrad u staništu Pančićeve Omorike probijen je protipožarni put koji će omogućiti lakši pristup gašenju požara. Nepristupačan teren onemogućavao je pristup, a gašenje je bilo moguće samo vodom iz ruksaka. Uz ovaj put dužine 2,5 km bit će omogućeno dopremanje dovodnih količina vode. Stanje na požarištu provjerila i naša ekipa. U staništu Pančićeve Omorike požarište koje je reaktivirano stavljeno je pod kontrolu, a uz probijanje novog puta bit će olakšan dolazak na požarište. Ekipe iz šumskog gazdinstva, civilne zaštite i vatrogasne jedinice su svakodnevno na terenu kako bi spriječili dalje širenje požara. I sa našim vozilom smo doprimali vodu ljudima koji gase i iznosili na prtnjače na mjesto Veliki Stolac. Otežano je gašenje ovog požara zbog veoma strmog terena, kamenja koje se otiče i vjetra koji stalno duva na ovom predjelu, pošto je veoma velika nadmorska visina. Sve što je moglo da se desi da oteža uslove gašenja, desilo se tamo. Jako je veliki uspon i do 80%, tako da ljudi, do sad je bio jedini pristup na prtnjačama. Znači čovjek koji iznese na prtnjaču tih kilometar i po dva do požarišta više ne može ništa uraditi. Zbog svih tih otežavajućih okolnosti i zato što je kombinovani nadzemno-podzemni, teško se gasi i stalno probija linije odbrane. Nakon probijanja puta, već od sutra voda na požarište Veliki Stolac bit će dopremljena cisternama. Nadam se da će akcija gašenja, koja će omogućiti pristup vatrogasne mehanizacije, uslijediti u najbržem, najkraćem mogućem roku, jer je jako važno spasti svako stablo Pančićeve Omorike na tom prirodnom staništu i ujedno učiniti konačne napore da se ove aktivnosti konačno i završi. Požarom u rejonu Stoca zahvaćeno je 15 hektara površine na kojoj se nalazi i Pančićeva Omorika. U nekoliko navrata intervenisao je helikopterski servis Republike Srpske koji je pomogao u sprečavanju širenja požara. U banjalučkom naselju Lazarevo danas je izbio požar koji je stavljen pod kontrolu i nema opasnosti za građane i objekte. Požar je izbio u skladištu papira i plastike. Nije bilo povrijeđenih. Uz vatrogasce na gašenju požara bio je angažovan i helikopterski servis Republike Srpske. Nezvanično pričinjena je ogromna materijalna šteta. Kvar na elektroinstalacijama uzrok je požara do kojeg je prije nekoliko dana došlo u sarajevskom naselju Buča Potok. To je pokazao preliminarni nalaz vještaka protipožarne zaštite tužilaštva kantona Sarajevo. Policijski službenici uprave policije pod nadzorom kantonalnog tužilaštva nastavljaju dalji rad na rasvjetljavanju i dokumentovanju ovog događaja. Potvrđeno je za BHRT iz MUP-a kantona Sarajevo. Podsjetimo, požar je zahvatio stambeni kompleks, jednospratni kuća, a bez krova nad glavom je ostalo oko 20 ljudi. Na Cetinju je održan protest zbog najavljenog usaličenja mitropolita Crnogorsko-Primorskog Joanikija. Na Cetinju su se okupile hiljade građana, kojih je prema nezvaničnim podacima policije bilo oko 12.500. Jutros je oko Cetinskog manastira postavljena ograda, a u krug manastira ušlo je više policijskih vozila. Mitropolit Joanikije će zamijeniti preminulog Amfilohija. Protivnike njegovog usaličenja pozvao je na razgovor. Kako je predviđeno protokolom Srpske pravoslavne crkve, u stoličenju novog crnogorskog mitropolita na Cetinju 5. septembra prisustovaće patrijarh Porfirije. Ne može sve njihovo biti. Mi kada smo iz inkubatora izašli, nemamo
crkvu, nemamo jezik, nemamo pismo, nemamo, sve smo batalili, sve su nam pojahali. Hoću da kažem da ovaj manastir su gradili Crnogorci i da on treba da pripadne potomcima onih koji su ga gradili. Jasno i glasno. Kompanija Twitter označila je brojne medije u Srbiji kao medije koji sarađuju sa vladom Srbije, a oznaka se nalazi na zvaničnim nalozima tih medija. Među njima su medijske kuće sa nacionalnom pokrivenošću. Twitter kaže da su to mediji čiju uređivačku politiku kontroliše vlada, a iz označenih medija odgovaraju da Twitter uvodi cenzuru i koristi politički pritisak. Označene Twitter definiše kao medije čije sadržaje država kontroliše putem finansijskih sredstava i direktnim ili indirektnim političkim uticajem. Zbog toga ta mreža neće preporučivati njihove naloge i neće pojačavati domet tvitova. Takav državni uticaj na medije u Srbiji potvrđuju i istraživanja organizacije CRTA, koja između ostalog beleži broj pojavljivanja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u medijima s nacionalnim pokrivanjem. Od marta do juna to je bilo recimo 28-29 puta u toku jednog meseca. U julu smo izmerili čak 44 pojavljivanja. Pa nego s kim će da sarađuju? Sa tajkunima, lopovima i kriminalcima. Tako da jedva čekam da mi isključe nalog da budem još jedan Trump u svetu. Vučića je podržao Richard Grenell, bivši Trumpov izaslanik za dijalog Beograda i Prištine. Licemer je Twittera u punom sjaju i svetskim liderima je dosta. Twitter gubi uticaj, tvitovao je Grenell i tagovao Vučića. A Radio Televizija Srbije, koja je također među označenim medijima, kaže da ih ta odluka primorava da preispitaju svoje prisustvo na Twitteru i zatraže da se o tome izjasni Evropska radiodifuzna unija i druge organizacije čiji je RTS član. U Udruženju novinara Srbije smatraju da potez Twittera odudara od osnovne zamisli društvenih mreža. To je da budu platforma, ako je moguće, besplatna platforma za slobodu govora, razmjenu mišljenja, dijalog i sve što ima veze sa javnim životom. U CRTI pak navode da dijaloga nema u većini medija u Srbiji. 93% vremena posvećenog političkim akterima u centralnim informativnim emisijama otpada na predstavnike partija na vlasti, odnosno na državne funkcionere, dok samo 7% ide opozicionim političarima, odnosno predstavnicima partije opozicije. Osim u Srbiji, Twitter ni u jednoj drugoj zemlji u regionu nije označio medije da sarađuju sa vladom, a u februaru je iz te mreže najavljeno da će spisak za označavanje obuhvatati Kanadu, Kubu, Nemačku, Italiju, Španiju, Tursku, Ujedinjene Arapske Emirate i još neke druge zemlje. Za BHT1 iz Beograda, Biljana Pekušić. Udruženje Mozaik prijateljstva iz Banja Luke, koji dugo godina pomaže i hrani najsiromašnije građane, pokreće prvo socijalno preduzeće. U njemu će se zaposliti oni najlošijeg imovnog stanja, među njima i sami korisnici usluga ovog udruženja. Ideja je da se na nedavno kupljenom imanju u nadomak Banja Luke podignu plastenici za proizvodnju povrća. Saša Đurić do sada nigdje nije mogao naći posao. Oduševljen je idejom Mozaika prijateljstva da osnivanjem socijalnog preduzeća pomogne najsiromašnije Banjalučane. Priključio se ideji i vrijedno radi na imanju koje je ovo udruženje nedavno kupilo na periferiji Banja Luke kako bi se dugoročnije pomoglo onima u stanju socijalne potrebe. Tražio sam posao, nisam imao priliku, ali zahvaljujući Miroslavu Subošiću dao mi je priliku da radim, da budem društveno koristan i da doprinosim zajednici. Ideja je da se na ovom imanju podignu plastenici i angažuju članovi, volonteri i korisnici usluga Mozaika prijateljstva na proizvodnji povrća za obroke koje pripremaju u svojoj javnoj kuhinji. Cilj je, kako kažu u Mozaiku, prestati prositi i moliti za hranu. Želja nam je da na ovoj livadi ovdje napravimo najmanje 5 plastenika po 100 kvadrata, da proizvodimo hranu, od te hrane da pravimo obroke za ljude koji nemaju čega da žive i ono što je možda još isto jako važno, želimo da napravimo proizvodnju organske hrane, da to budu naši proizvodi, da se oni nađu u čitavoj zemlji, u svim marketima i da ljudi znaju. Kupujući naše proizvode pod pomoći socijalnog preduzeća. Prostorije kuće već se uređuju za postavljanje mašina, za recikliranje doniranih viškova odjeće, poznatije u Banja Luci kao hljeb od tekstila. Recikliranje je već određeno vrijeme i jedan od izvora prihoda ovog udruženja. Pošto ljudi nama daju tekstil koji mi dijelimo, ali puno puta opet ostane ga jako puno.
Znači, želimo da u ovoj kući ovde, baš već, to smo već skoro i napravili, da postavimo mašine koje već imamo i da režemo te krpe. U drugom dijelu Banja Luke ovo udruženje kupilo i zemlju za potrebe izgradnje prvog staračkog doma za najsiromašnije. Plan je da se najugroženiji školuju za njegovatelje, a potom i zapošljavaju. Tradicionalni maraton lađa od Metkovića do Ploča prvi put su ove godine pohodile mostarske lađarke. Njihove muške kolege prvi put su se okušale prošle godine. Iako još nemaju svoju lađu, to ih nije zaustavilo da vrijedno treniraju i uspješno stignu do cilja. Ovo je samo dio članova Hrvatskog planinarskog društva Prenji iz Mostara. U ovoj priči ne govorimo o njima kao planinarima, već kao jedinim bosansko-hercegovačkim lađarima. Lađarice su prvi put na tradicionalnom maratonu lađa od Metkovića do Ploča veslale protekloga vikenda. Dečkima je prošla godina bila probijanje leda. Mjesec i pol prije utrke započeli su s treninzima i to na veoma neobičan način. Gdje smo posudili gumenjak, znači vatrogasne postrojbe Mostari, vesla od HGSS-a, jednostavno krenuli taj izazor. Sami taj gumenjak je dosta teži. Dosta teži, znači teže je upravljati s njim. I sama ta vesla koja smo imali plastična, znači dalo nam jako nešto ti prvi desetak treninga, onaj snagu. A osim snage za izveslati maraton lađa, važna je i psihička sprema kao i taktika. Kako bi lađa išla u pravom smjeru, zadužen je paričar, odnosno kormilar, koji je tijekom utrke u stvari šef tima. Vrlo bitno je da imate pregled i na ekipu i na pravac kojim lađa ide. Velika mogućnost da će vas neko udariti, hvala Bogu nas je ove godine to zaobišlo. Imate uvijek neku opasnost, barem se ja imala dojam da će me ona parić oboriti nekako na jednu stranu, da će upast u nevjetu i slično, ali to se nije dogodilo. Ena kao i druge lađarice već jedva čekaju sljedeću utrku. Bez potpore dečki ukažu teško da bi uspjele. Sam od sebe sport, bar u ovoj vrsti lađe, je unilateralni, što znači da se koristi samo jedna strana tijela u ovisnosti na kojoj strani lađe sjedite. Nisam imala apsolutno nikakve ideje koliko je to teško, tek sam sada to shvatila. Novi član muškog tima Mihovil prvo je mislio da je jednostavno veslati niz rijeku, a ni Ana Marija nije baš znala što je sve čeka. Imali smo neko druženje poslije, pa sam pred svima priznao da sam bio u krivu i da je to jedna onaj stvarno odlična stvar, odličan sport, jako zahtjevan sport. Kad gledate lađu i veslo, možete samo reći da je to neki primitivni način, ajmo reći. Ali s druge strane, kao što je Mihovil rekao, to je neprirodan potpuno položaj sve, ali se naviknete i taj sami tim, grupa od 10 ljudi koja u biti kroz to sve postane nekako povezana i pravi tim, onda vas to gura još dodatno. Oba tima maraton su lađa veslali u posuđenoj lađi. Njihova nedavno kupljena trenutno se obnavlja. Do sljedeće utrke bit će spremna za još spremnije ruke mostarskih lađarica i lađara, u čije uspjehe ne sumnjamo. Događajem Tuzla pleše večeras je na Trgu Slobode u ovom gradu otvoren Festival mladih 2021. Ovim tuzlanski kanton postaje centar okupljanja inovativnih, uspješnih mladih ljudi u narednih mjesec dana. Hiljade mladih okupit će se na događajima različitog karaktera da bi pokazali znanje i ideje na polju umjetnosti, aktivizma, sporta, ekologije, naprednih tehnologija, nauke i inovacija. Festival mladih promoviše znanje, talenat i uspjeha, a mladima daje priliku za nova poznanstva, vještine, znanje i samopouzdanje za preuzimanje liderskih uloga, najavljuju organizatori. Ovo je prvi festival mladih u Tuzlanskom kantonu i mi ćemo u narednih mjesec dana, znači od 22. septembra, imati niz različitih aktivnosti koje organizuju omladinske organizacije, nevladin sektor, muzička škola srednja koja će raditi svoj koncert, artistička radna akcija koja će biti od 25. do 31. Zatim jako puno radionica sa našim partnerima koje će biti ponuđene mladim ljudima. Centar za ples i rekreaciju Tuzla, organizuje manifestaciju Tuzla pleše i evo ovom prigodom će se i otvoriti festival mladih Tuzlanskog kantona. Večeras smo pripremili i svi naši građani će imati priliku da plešu uz karipske plesove poput bačate, salse, kizombe. Interesantan je način to da na ovaj baš način želimo da otvorimo taj festival.
Dokumentarni film Indeks je rađen u produkciji BHRT-a. Najbolji je film 15. festivala dokumentarnog rock filma Dorf u Vinkovcima. Prema mišljenju žirija, film Indeks je autorskog dvojica Zorana Kubure i Bojana Hadžiabdića je iscrpna biografija sarajevske rock grupe koja je probijala led i otvorila puteve autorskoj muzici skoro istovremeno sa zapadnim koljivkama rock muzike. Raditi muzički film o prošlosti, učiniti ga svježim i posebnim, informativnim i zabavnim, poetičnim i inspirativnim te zanimljivim svim generacijama, težak je zadatak koji rijetki savladaju, a Kubura i Hadžiabdić nalaze se među takvima i s razlogom će odnijeti nagradu Dorfa za najbolji film 2021. godine u Sarajevo. Rečeno je na svečanosti zatvaranja festivala. I bilo bi ovo sve u Dnevniku 3. Hvala vam za pažnju i laku noć.